Izvještaj o izvršenju budžeta općine Ivanovići za prvi kvartal tekuće godine dobio je većinsku podršku općinskog vijeća. Opća konstatacija vijećnika je da se u budžetu općine Ivanovići bilježi rast prihoda i da postoji disciplinirani odnos u njihovom utrošku. Ovi današnji pokazatelji koji dakle, su danas i usvojeni u sklopu ovoga izvještaja pokazuju da je punjenje budžeta, odnosno upravljanje budžeta u iznosu od 2.967.694 marke ili negdje u procentima oko 28%, a informacije radi da se podsjetimo da je budžet općine Ivanovići planiran na 10.598.000.000, tako da je današnja rasprava i sam način glasanja i rezultati glasanja ukazuju na to da su evo dakle i vijećnici zadovoljni da je punjenje budžeta, odnosno prihodi u budžetu su vrlo stabilni, tako da budžet i općina funkcioniše onako kako to program i predviđen. Podršku vijećnika dobili su izvještaj o radu i financijskom poslovanju javnih ustanova, dječje obdanište i javna biblioteka, te javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja. Izvještaj o radu i poslovanju javne ustanove dječje obdanište, javne ustanove biblioteka i javne ustanove Dom zdravlja Banovići pokazuju da su ove institucije, dakle ove javne ustanove u protekloj godini postigle dobre rezultate, što pokazuje današnja i rasprava i niz sugestija koje su vijećnici dali u tom kontekstu su upravo usmjereni ka tome da se jednostavno u tim oblastima to stanje da je vrlo stabilno i da se kroz naredni period to stanje naravno može još i bolje urediti, tako da evo današnja rasprava je upravo to i pokazala. Na sjednici općinskog vijeća Banovići prihvaćene su izmjene i dopune odluka o komunalnim taksama, komunalnoj naknadi i naknadama za korištenje građevinskog zemljišta. Usvojena je i odluka o raspisivanju javnog oglasa za izbor člana nadzornog odbora javnog preduzeća Ekoseb Živinice, te je donijeto rješenje o formiranju komisije za provođenje procedure po javnom oglasu.